Danas se Sarajevo prisjetilo ubijene djece glavnog grada Bosne i Hercegovine. U periodu od 1992. do 1995. ubijeno je 1601 dijete u Sarajevu. Brojni predstavnici svih nivoa vlasti i udruženja traže pravdu i procesuiranje odgovornih uz prisjećanje da u Bosni i Hercegovini nije podignuta niti jedna optužnica za opsadu Sarajeva. Ajša Pekez, majka je Tine Pekez, koja je ubijena igrajući se ispred zgrade. Imala je 10 godina i jedino je Ajšino dijete. Tuga ne prolazi ni danas. Mi živimo s tim. Često nemamo s kim podijeliti našu priču. Zato smo danas, ma kako tužni i sretni, da je ovaj grad i ova država imala razumijevanja za nas roditelje, da se čuje vapaj naše tuge i naše želje da se naša djeca ne budu zaboravljena. Zlatka Imamović sjeća se svog petogodišnjeg sina Mirze. Imao je 5 godina kada je granata ubila njega i djeda. Kaže da se pita kako bi njen Mirza danas izgledao. To je ono sa čime mi živimo, to je ono sa čime ja svaku noć idem na spavanje, to je ono sa čime ja se svako jutro budim i ustajem. Nažalost, samo mi je želja da nikad niko nije odgovarao za taj zločin, da pravda jednom bude zadovoljena. Stotine djece odalo je počast ubijenoj djeci Sarajeva. Roditelji ubijene djece poručili su da 1601 ubijeno dijete, to su dvije škole koji bi danas bili pravnici, sportisti, dobri ljudi. Ko nema svoju istoriju, nema ni budućnost. Također nas obavezuje da svi mi koji smo u prilici da damo sve od sebe, da učinimo ono što je potrebno kako bi današnjim mladim i budućim generacijama omogućili da žive u miru, da svoj život grade u prosperitetu i boljim prilikama i okolnostima. Cvijeće su položili članovi porodica ubijene djece, ali članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefik Džaferović i Željko Komšić. Džaferović je poručio da je vrijeme da počinioci budu kažnjeni. Svako drugo dijete u Sarajevu ubijeno je snajperom. Masa je onih koji su odgovorni za opsadu Sarajeva, za snajperisanje Sarajeva, granatiranje Sarajeva i za ubijstvo 1601 djeteta. Insistirat ćemo da svi odgovaraju. Oni koji su odgovorni broje se na stotine i na hiljade. I to je posao koji treba da radi tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Teror nad građanima Sarajeva trajao je 1425 dana. Pravosnažno za opsadu Sarajeva pred Haškim tribunalom na doživotnu robiju osuđen je Stanislav Galić, dok je 29 godina zatvora dobio Dragomir Milošević. Na doživotni zatvor za terorisanje civilnog stanovništva pravosnažno je osuđen Radovan Karadžić. Roditelji ubijene djece traže individualnu odgovornost. Traže da tužilaštvo Bosne i Hercegovine konačno počne da radi na procesuiranju ubica djece.